Danas je zasjedala Komisija za zaštitu ljudskih prava i sloboda Opštinskog vijeća Tuzla u vezi najave puštanja na slobodu Novaka Đukića. Zauzeli smo stav da se radi o kršenju prava svih žrtava Novaka Đukića i svih građana koji su na razne načine vezani sa žrtvama i svi su osjećamo. Ovdje se radi o povredi prava na pravično suđenje. Nedopustivo je da su sudovi na ovakav diletantski način donijeli odluke i primijenili zakon koji se ne može primijeniti. Oni su morali znati da će doći do ovakvih posljedica, da će sud u Strasburu oboriti presude i zbog toga tražimo da sudovi postupaju u skladu sa odlukama Evropske konvencije o zaštiti ljudskih prava, koja je definisana u Ustavu Bosne i Hercegovine u članu 2 kao prioritet na svim zakonima. I naravno, sud za ljudska prava je taj koji provodi načela Evropske konvencije. Ono što je bitno, tražimo odgovornost postupajućih sudija i svih koji su vršili nadzor nad donošenjem ovakvih odluka, jer se nije smjelo desiti da Novak Đukić bude oslobođen. Ovdje je utvrđena odgovornost na osnovu dokaza tužilaštva Bosne i Hercegovine da je kriv za ratni zločin na Kapiji, ali su sudovi zbog procesnih povreda koji su nedopustivi, radi se o potpuno diletantskim odlukama na način kao kada bi rekli da su sudije umjesto 2 i 2 sabrali da je to 6 ili 7. To je nedopustivo u pravosuđu i mora se odgovarati zbog toga. I evo na kraju, kako bi se bilo ko na ovoj planeti odnosio prema sudijama koji bi za ovakvu vrstu zločina, za holokaust, došli u poziciju da oni koji su izvršili te zločine budu oslobođeni zbog procesnih povreda. Ovaj put, evo, opština Tuzla ima pravo vršenja nadzora nad radom sudstva u odnosu na uslovljenost i kontrolu izvršne sudske i zakonodavne vlasti i tražimo Visokog sudskog tužilačkog vijeća da se izjasne na ova pitanja koja smo postavili i da utvrde odgovornost postupajućih sudija i svih koji su odgovorni zbog ovoga. I ono što je najvažnije na kraju da kažemo, i to je naš zahtjev, od suda BH i tužilaštva Bosne i Hercegovine prvenstveno tražimo da tužilaštvo nese odluku o određivanju pritvora Novaku Đukiću, da sud BH ovaj put bude efikasan i da sa odlukom čeka na način da u slučaju oslobađanja Novaka Đukića prilikom izlaska iz zgrade suda ili zgrade zatvora isti bude odmah uhapšen i stavljen na raspolaganje nadležnom sudu kako bi se spriječilo njegovo bjegstvo, jer je evidentno prema ostalima koji su bili oslobođeni na istom principu da su već nekolicina pobjegli iz Bosne i Hercegovine i nisu više dostupni pravosuđu, tako da neće moći biti procesuirani. Ne smije se desiti da Novak Đukić na isti način dobije priliku da izlaska na slobodu napusti Bosnu i Hercegovinu i da to bude kraj ovog njegovog zlodjela na način da bude slobodan, a da žrtve, evo, nakon svega imaju sada još dalje produbljivanje svojih rana. Da, tačno je, nakon ovih razumnih i logičnih stavova koji su plan A, probleme, kao što pitate, šta je plan B? Plan B mora biti ovaj put plan A, nema popuštanja. Dakle, ja sam siguran da će vijeće biti ne samo jedinstveno, nego da će vijeće stati ispred građana ako je potrebno na način da vršimo zakonit demokratski pritisak na pravosudne institucije da se ne dozvoli ovako nešto da se ponovi bilo kome, ali niti u slučaju Novaka Đukića. Ako ne dobijemo adekvatne odgovore o tome da će biti zagarantovano i obezbijeđeno njegovo hapšenje, odnosno nemogućnost izlaska na slobodu, ja sam siguran da će u ime grada sa punim opravdanjem ovo vijeće stati u zaštitu interesa grada na način da bar minimalnu pravdu dobijemo za sve ono što je urađeno, pa evo i u ovom slučaju od Novaka Đukića zbog zločina i masakra na Kapiji.